U okviru završnog programa obeležavanja Dana pobjeda nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu, u Šidu je instalirana video aplikacija gdje će narednih dana biti projektovane fotografije članova Besmrtnog puka sa teritorije opštine Šid. Nakon intoniranja državne himne, minutom ćutanja odata je počast svim palim borcima čijom hrabrošću i požrtvovanošću je zavladala sloboda. Već drugu godinu zaredom Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva Šid je pripremilo video aplikaciju Šidski besmrtni puk, na kojem je prikazano koliko smo uspjeli da prikupimo 147 fotografija boraca učesnika narodnooslobodilačkog rata sa teritorije opštine Šid. Ova aplikacija koju je sada startovao predsjednik Skupštine opštine gospodin Tihomir Stamenković će biti izložena, odnosno stalno će biti prikazivana na video bimu prodavnice sportske opreme Sportline u narednih 6 dana, odnosno od danas pa do 15. faktički do dana kada je završen drugi svjetski rat u Jugoslaviji. O velikim stradanjima u Drugom svjetskom ratu, žestokim borbama sa nadmoćnijim neprijateljem i konačnom porazu fašizma govorio je predsjednik opštinskog odbora Subnora Šid Cvjetko Rakić. Ovom prilikom proglašeni su i najbolji radovi po literarnom konkursu Svet bez rata, deca govore, koji je ove godine raspisan po 9. put. Ukupno je pristiglo na konkurs 141 rad, od toga 81 rad iz Republike Srbije, 78 radova napisanih na srpskom jeziku, 3 rada pisana na ruskom jeziku od strane učenika koji uče ruski jezik kao strani jezik, i u Ruskoj federaciji nam je na konkurs pristiglo 60 radova koje je njihov stručni žiri ocjenjivao. Tako da, znači, ove godine imamo 141 rad, to je do sada najveći rad, a mi se najveći broj radova, i koliko je poznato, članovi stručnog žirija su rekli da bi bilo izuzetno teško da se opredele i rangiraju te radove. Radovi su nam stigli sa teritorije cele Republike Srbije i iz Republike Srpske, znači i sa područja Kosova i Metohije, i Aleksinca, Niša, Novog Sada, Beograda, Kikinde, Kule i tako dalje. Kao i proteklih godina, najbolji literarni radovi bit će objavljeni u zborniku za 2024. godinu.